Ja sam Nizama Šemić i studentica sam Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Trenutno ovdje sam druga godina softverskog inženjeringa. Također, u slobodno vrijeme koristim salu od svog fakulteta da vježbam karate, pošto trenutno sada nisam takmičar, već se bavim sudinskim poslom, to jest sudim na takmičenjima. Za mene karate je ispusni ventil, pošto sam non stop na fakultetu od 8 sati pa na večer do 5, tako da karate mi dođe kao rekreacija gdje sav bijes, sav umor ispoljim i ja mislim da je dobro baviti se sportom, a naravno može se baviti sportom i studirati, tako da to nije nikakav problem. Nizama je karate upisala na nagovor oca, međutim nije joj dugo trebalo da se zaljubi u ovu borilačku vještinu. Za naše gledaoce Nizama se prisjetila kako je sve zapravo počelo. Sa 6 godina mene je otac upisao u karate. S tim je želio da počnem da treniram, da toniram svoje mišiće. I vremenom se rodila ta ljubav prema karateu. Nastavila sam trenirati i evo 15. godina od kako treniram. Moji prvi početci karatea su bili u karate klubu Stari grad, gdje je glavni trener bio Džozo. Taj klub je prvenstveno, on je taj koji je mene gurao da postanem takmičar i da volim kate i da se borim za medalje u katama. Poslije toga sam prešla u karate klub Sensei, gdje je moja trenerca Merita Tirčampara preuzela mene kao svog takmičara i još dvije djevojke, Amnu Valjevčić i Emu Čamparu. Nas tri smo gradile taj kata tim punih 7 godina i na kraju smo došli do bronzane medalje. Nizama se najboljom pokazala u izvođenju kata, a kata prevedeno znači forma ili borba sa zamišljenim protivnikom. Kata je borba sa zamišljenim protivnikom i u njoj pokazujemo poteze. To je u stvari zamišljena borba sa nekom osobom. Sad mi ko mali smo zamišljali da se borimo protiv najboljeg prijatelja. MP! U takmičenjima za kate sudije prvenstveno gledaju korekciju poteza, onda gledaju brzinu i tačnost tehnike, tako da po tome oni ocjenjuju. Nizama je još kao djevojčica odlučila staviti hidžab koji joj nije predstavljao smetnju na takmičenjima sve do 2011. godine kada Svjetska karate federacija donosi pravilo zabrane nastupa na takmičenjima svim takmičarkama sa hidžabom. Sa 9,5 godina sam se pokrila, to je 10 recimo.
Na početku nije bilo nikakvih problema, ja sam trenirala normalno karate, išla na takmičenja, sve do 2014. ja mislim da je to tad se desilo, kad sam krenula da se borim za zlato, odvojili su me na stranu i rekli kao ti, kao pokrivena djevojka, ne možeš da se nastaviš borit, kao ili skini maramu sad, kao nećete niko vidjet, pravit ćemo se da ne vidimo, ili odustani, nemoj za zlato se borit. I to je bila zadnja borba 2014. godine za mene. Onda godina dana pauze je uslijedila poslije toga. Nisam mogla trenirati, nisam mogla izaći na takmičenja. Već sam tad bila u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, ovako 2 ili 3 godine. I tad se desila ta pauza gdje su mi javili poslije godinu i pol da mogu nastaviti. S tim da moram imati tu posebnu kapu, to jest VKF. Poslije eto, tih godinu i pol mi smo nabavili kapu u Njemačkoj i nastavila sam svoje treniranje i završila takmičenje tako. Iako je Nizama na početku bila jedna od rijetkih djevojaka koja se takmičila sa hidžabom, kaže da se situacija promijenila i da je raduje što veliki broj pokrivenih djevojaka odlučuje da se bavi ovim sportom. U 2015. kad sam počela da se takmičim sa ovom kapom, primijetila sam da tad sam bila jedina na tim evropskim, balkanskim prvenstvima, jer nije bilo ni Turkinja koje nose hidžab, niti je bilo općenito vjere da ljudi prikazuju to, jer je tad uslijedila zabrana i svi su se prepali, tako da nije bilo dosta takmičarki sa hidžabom. Poslije, kad se sve to ustabililo, u Bosni se javlja dosta pokrivenih djevojaka koje dolaze na takmičenja sa hidžabom, koje sude na takmičenjima. Tako da mislim da Bosna i Hercegovina ima najviše pokrivenih djevojaka u svojoj reprezentaciji nego ni jedna druga država u Evropi. Nizama je i pored dvogodišnjeg pauziranja nastavila nizati uspjehe, te je sa svojim kata timom osvojila prvu bosansko-hercegovačku medalju u karateu kada je riječ o katama. Do sad sam bila 5 puta državni prvak Bosne i Hercegovine, s tim da sam prvu bosansko-hercegovačku medalju sa svojim kata timom osvojila u Izmiru u Turskoj, gdje smo u Bosnu donijeli tu prvu bronzanu medalju i to smatram najvećim svojim uspjehom po pitanju kata, pošto inače Bosna i Hercegovina ima dosta dobrih takmičara u borbama i timovima borbi, dok u katama tu smo, tako reći, slabi, tako da to je moja najdraža medalja i ja mislim da je to najveći uspjeh Bosne i Hercegovine. Ovo je medalja sa 12. evropskog regionalnog takmičenja koje sam ja osvojila sa svojim kata timom u Izmiru, Turskoj. Sa nama je podijelila i mišljenje o tome koliko naša država Bosna i Hercegovina ulaže u ovaj sport. Bosna i Hercegovina po meni ne ulaže ništa u naš takmičarski dio, to jeste u sportove, barem ne u karate. Što se tiče drugih sportova, tu mogu reći da daju nešto od sebe, ali što se tiče karatea, tu smo na jednoj pozitivnoj nuli po pitanju toga, zato što većinom takmičari plaćaju od sebe ta takmičenja evropska, balkanska, gdje idu van zemlje, dok popust od naše federacije je jedno 5%. Tako da po pitanju toga nismo baš dobro stojeći po pitanju karatea. Iako do sada nije bila primorana demonstrirati svoje vještine na ulici, na kraju je istakla da je od velike važnosti da svaka žena poznaje osnovne tehnike samoodbrani. Podmoranjem je da žena zna da se odbrani, pogotovo u ovakvom društvu u kojem živimo trenutno danas.
ja nisam imala priliku da pokažem svoje vještine, ali ako Bog da, ako dođem u takvu situaciju, naravno da ću se znati odbraniti, jer je to osnova bilo kojeg borilačkog sporta, također i karata. To prvo učimo da se odbranimo i da kontrolišemo sebe, da mi ne izazovemo neki sukob i to je to.